الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Draga braćo, mi nastavljamo danas bismillahi ta'ala sa govorom osobinama licemjerstva ili munafika ili licemjera. Jedna od osobina munafika ili licemjera jeste da se ismijavaju sa vjernicima. Licemjerstvo ili munafikluk je najgora bolest koja može da se pojavi kod čovjeka. Kažu islamski učenjaci, licemjer ili munafici su gori od židova i kršćana po pitanju muslimana i po pitanju Allahove Đelešanu vjeri. I više štete nanose islamu i muslimanima od židova i kršćana. I mi već toliko govora govorimo o tome, vjerovatno ste to sami spoznali, a još nismo završili. Od bolesti koje posjeduju munafička srca jeste bolest ismijavanja sa vjerom, bolest ismijavanja sa Kur'anom, bolest ismijavanja sa Allahom, Đalešanu, njegovim poslanikom, propisima vjere i naravno sa vjernicima i vjernicama. Pa ćemo inša Allahu ta'ala početi polako da to komentarišemo spominjući neke od ajeta. Najprije kod Allahu Đalešanu knjigu. Imamo dva ajeta gdje Allah Đalešanu kaže nismo nijednog poslanika poslali, a da se sa njim nisu ismijavali. I jedan ajet kaže nismo nijednog vjerovjesnika poslali, a da se nisu sa njim ismijavali. Zašto Allah Đelešanu spominje vjerovjesnika i spominje poslanika? Ili spominje vjerovjesnika ili spominje poslanika? Zbog čega? Mogu je samo da kaže poslanik, nismo jednog poslanika poslali, a da se sa njim nisu ismijavali. Zašto spominje vjerovjesnika? Jesu vjerovjesnici i poslanici na istome stepenu? Vjerovjesnik je na većoj deređi od poslanika ili nije? Jeste. Poslanik je na većoj deređi od vjerovjesnika. Poslanik je onaj kojim je Allah Đelešanu šerijat dao, knjigu mu dao. Vjerovjesnik onaj koji slijedi poslanika na onom šerijatu kojeg je zatekao. To je. Kaže se u hadisu, mi smo ga toliko puta citirali, gdje kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme innal ulemae varathatul anbiya, zaista su učenjaci nasljednici koga? Vjerovjesnika, ne poslanika, vjerovjesnika. Što znači, i sa učenjacima će se također, šta? Ismijavati ili neće? Hoće. Dobro. Ako kažeš da si ti od onih koji slijediš Allahovu Đelešanu knjigu i sunet Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, hoćeš li također biti od onih sa kojim će se ismijavati ili ne? A? Hoće li? Mora! Labud! Ako si od onih koji se drži Allahove Đelešanu u knjige i sunete Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme, dosljedno, neophodno je da se sa tom ismijava. U protivnom, ti sam da bolje od vjerovjesnika od poslanika, jer Allah nam garantuje da je se sa vjerovjesnicima ismijavalo i sa poslanicima ismijavalo. Laqad istuhzije bi rusuli min qabli, kaže Allah Đelešanu, Allahume poslaniku Muhammedu, kaže pa zaista se je sa poslanicima prije tebe o Muhammede, šta? Istuhzije, ismijavalo, rugalo. Pa šta čekaš? I šta očekuješ? A ako si od onih koji kažeš Muhammed je moj poslanik, računaj da će se sa tobom da ismijavati. Ako si od onih koji kada to kaže Muhammed je moj poslanik se bude što ga držao, sa tobom će se smijavati. U protivnom, bit ćeš poput one životinje koju smo rekli da mijenja boje. Koja je ono životinja? Kamara. Šta radi sa sobom ta životinja? To je gušter. Kad dođe na određeno područje, promijeni svoju boju shodno području.
Onaj koji slijedi Kur'an i sunnet nije poput ove životinje. Zašto? Danas imate muslimane poput ove životinja koje mijenjaju svoje boje. Ono se osobno društvu promijeni svoju boju u izgledu. Zato otiđite dole u Brčku u grad, nećete znati prepoznati ko je vlah, a ko je musliman. Čak od onih koji staju u mihrab, neće znati ko je vlah, ko je musliman. Osim ako ga ne prepoznaš. Jer su se u potpunosti poistovjetili sa vlasima u njihovom načinu i izgledu. Je li tako ili nije tako? A kaže da si od onih koji slijede Kur'an i sunnet. Shodno on da izbjegne smijavanje sa svojom pojavom, šta uradi o sebe? Kamuflira se. Pa postane identičan Peri i Ozi da se sa njim ne. I smijavaju da se sa njim ne okreću tamo na ulici kad ga vide dole u gradu. Tako isto uradi i muslimanka takozvana, koja izađe u taj grad, kamuflirana. Odnosno, bez šarijatske odjeće. Postane identična tome društvu, pa se za njom ne okreću. Je li tako ili je tako? Pa nema se s kome smijavati. Međutim, kada vjernica izađe u grad, pogotovo ona koja je pokrila svoje lice, šta će raditi u grad sa njom? Neki čak psuju, dobacuju, smiju se i šale zbivaju. وَإِذَا مَرُوا بِهِمْ يَتَغَامَزُونَ Kako kaže Allah Želešanu, kada prolaze pored njih vjernik, يَتَغَامَزُونَ Šta je to? Šta je الْغَمْزُ? Ko zna? I kada kaže prolaze pored njih jete game zun, ovo je najlakši oblik ismijavanja ili došaptavanja ili el gamzu, kako se kaže u lisanu l'arab, jeste, braćo moja drag, kažu, onaj mimika očima i obrvama. Odnosno, da kad prolaze kaže, neće ništa reći, a samo pogleda, namigne, obrve malo digne, a drugi kažu, u to sve ulazi unutra, pa čak i pokriti ruku. Vi ste sigurno vidi to kada neko prolazi koji je njima, onaj, koje ga ne smatraju građanom ove zemlje kako treba, šta uradi? Dvojica iza vam prođe, pokazuju i obrvama i ustima i rukama, sa njim se šta? I smijavaju se, znači, sa mimikom. Je da ga me zove. U jedan kalebu ili ehlihim, u kalebu fekihim. A kad se vraćaju svojoj porodici, dođu sa šale zbijaju sa onima sa kojim su se šta? Ismijavali. Vraćamo se nazad. Znači, neophodno je da će se sa vjernikom također da ismijavaju. Shodno tome jer su se sa poslanicima ismijavali i jer su se sa poslanikom Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem ismijavali kad se onaj prođe kroz siru Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dobro, šta je s običnim vjernicima? Šta je sa vjernicima običnim? Jesu oni pošteđeni toga? Nisu. Allah subhanahu wa ta'ala odmah na početku Kur'ana, braćo, onaj, u suratu Al-Baqara, odmah na početku, nekoliko ajeta opisuje o vjernicima, samo spominje malo. Zatim, nekoliko ili dva ajeta o nevjernicima, a zatim nekoliko ajeta o munaficima. Između tih ajeta dolazi nam ajet koji nam garantuje da vjernik neće biti pošteđen i smijavan od strane munafika, odnosno oni koji sebe smatruju ko biva muslimanima. Kaže Allah Đelešanu, وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ قَالُوا أَنُؤْمِنُوا كَمَا آمَنَ السُّفَهَا I kad im se kaže, kome munaficima, onima mi smo opisali kroz naše drco kakvi su to ljudi. Nema ih na namazu u džematu. Jel tako ili nije tako? Kad ne spominju mnogo Allaha, to radi na jedan lijen način, mi smo to sve opisali. Lažu, mažu, varu, hoće da prevare Allaha, hoće da prevare vjernike. Kada govore, lažu, kada obećaju, iznevjere i tako dalje. Sve smo to mi, kad raspravljaju, prelaze granice rasprave i tako dalje, sve smo to govorili već. Dakle, govori se o munaficima. I kad im se kaže takvim ljudima, aminu kema amene nasu, budite vjernici, i povjerujte na onaj način kako to ljudi vjeruju. Koji ljudi? Oni koji su bili sa Allahom i poslanikom, sallallahu alejhi ve sellem, ashabi. Na taj način da vjerujete. Šta su govorili? Enu'minu. Kama amene sufaha. Zar kaže da vjerujemo onako i ono što vjeruju i kako vjeruju glupaci i oni koji nemaju razuma? Zar da vjerujemo
u ono i kako, na onaj način kako to vjeruju glupi ljudi. I ljudi koji nemaju razuma su fehe. Ovako su okarakterisali one koji su bili sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Ko? Oni koji su sebe smatrali da su vjernici. Danas također, mi ne prolazimo ništa bolje. Kako tebe u ovome društvu karakterišu ovi oko tebe? Smatraju li te pametnim, inteligentnim? A? Ili te smatraju građaninom trećeg reda u ovoj zemlji? Za vas to, plaćenik, vehabija, sve si, samo nisi musliman. Sve si, samo ti ne da da budeš, da se zoveš musliman, da te neko kaže, musliman je to. Jedan put sam, braćo moja draga, bio sa glavnim imamom u Udu Medrisu. Otišao sa njim razgovor, jedan vodio. Između ostaloga, kaže on, vi selefije, reko, nismo mi selefije. Ja sam rekao, musliman. Pa kaže, pa neki od vas se kaže, onaj, voli da zovu tako, reko, ja ne volim. Odmah si me, reko, podijelio. Dobro, reko, kako ćeš, pa kaže, kako ćeš kad ti sjediš u svome društvu i kad budeš ljudima oni oko tebe, kad te budu pitali, e, imate sufije kod nas, imate nakšimbendije, imate onaj, ašarije, imate selefije, imate, pa će ljudi, pa ćete pitati, reko, ljudi, dobro, efendi, a šta smo mi? Mi smo muslimani. Opisao si nas izvan tog kruga. A kad te budu pitali, a šta smo mi, efendi, ti ćeš reći šta? Mi smo muslimani. Stoga ja sam musliman i ne dam da me neko zove selefiju. Jer me Allah Đelešanu nazvao muslimanom unutra. Ovo je semako min kabl. Muslimine min kabl. On vas je nazvao muslimanima još prije u drugim knjigama i u ovome Kur'anu. Ovo je semako muslimine min kabl. On vas je nazvao muslimanima još prije u drugim knjigama i u ovome Kur'anu. Stoga, musliman. Stoga kad im se kaže vjerujte onako kako vjeruju pravi, iskreni, pravedni muslimani kako treba kažu, zar da kaže vjerujem ono što grupaci i malo umnici vjeruju i kako to oni rade. Kažu islamski učenjaci ovdje se oni nisu ismijavali samo sa onima koji vjeruju da su ih nazvali grupacima, nego čak i u ono u što oni šta vjeruju. Evo pogledajte ovdje koliko ljudi prolazi. Niko neće da uđe ovdje. Ako ih budeš išao da pozoveš da uđe, reće ovo što svi ovi govorili. To su maloumnici. Da ja tamo sjedim sa maloumnicima, ljudima niskog ranga. Ne, to na meni ne godi. Nisam ja pao na taj stepen. Jeste vi vidli među nama nekoga bogataša ovdje? Da nam dođe neki od bogataša koji dolazi i obilazi džamiju? Neće doći ovdje. Ako bi voli Allah njegova poslanika, ovo što će čuti ovdje neće sigurno u džamiji čuti. Nikad. Nego će čuti lažne hadise kao što dva petka drži o lažnom hadisu. Džumu drži o lažnom hadisu, izmišljenom hadisu koji niti lanca prenosila se nema izmišljen hadis. Braćo, između ostaloga, Allah subhanahu wa ta'ala spominje da će doći dan kada će vjernici iskreni jednoga dana ući u džennet. I spominje slučaj subhanahu wa ta'ala da će stanovnici dženneta da se raspituju o nekim ljudima. Raspitivat će se o nekim ljudima. O kakvim ljudima će se stanovnik dženneta da raspituje? O onima koje nije poznavao, s kojim nije živio, ili će se raspitivati o onim ljudima koji on poznavao i s kojim je živio još na dunjaluku. Nema logike da se ti raspituješ o nekome koga ne poznaješ, koji nikad nisi vidio. Je li tako ili je tako? Insan se raspituje o onome kojeg poznaje, nije ga dugo vidio. Pa pita za njega. Također stanovnici dženneta, Allah dželešanuhu, to govori, fi džennetin yetesaelun. Da će se, kaže, u džennetima vjernici ili onaj pitati za određene ljude. Anil muđrimin, o grešnicima. Ovdje je Allah Đelešan nazvao grešnicima. Muđrim, zločinac, grešnik, onaj koji čini grijehe. Ološ, hrđa, što kaže naš narod. Ma selekakum fi sakar. Šta vas je odvelo u džehennem? Jer ga je smatrao da je musliman.
Jer ga je smatrao, iđu ga po džami. A nema ga, šta te odvelo u džehennem? Ma sele kekum fi sekar. Kalu, lem nekum minel musallin. Prva stvar. Rekli su, kaže, odgovorili, kaže, nismo bili od onih koji su šta? Molitvu, klanjali. Zvali se muslimanima ili klanjali? Ha? Nismo bili od onih koji su klanjali. Prva stvar, nisu rekli, mi nismo bili od onih koji su zeka davali, mi nismo bili od onih koji su obavili hađ, mi nismo bili od onih koji su postili. Ne. Nismo bili od onih koji su šta? Spuštali svoje čelo gdje? Na seđu. Nem nekom minel musalli. Nismo bili klanjači. Nismo bili od onih koji su pozivili džene da imate. Misliš uđe od džene bez namaza? Kako se ljudi varaju, subhanallah? Odnosno, kako su ih prevarili oni koji trguju sa vjerom? Kako su ih prevarili oni koji trguju sa vjerom, pa su im rekli, reci samo la ilaha ila Allah, ti si musliman, ti ćeš biti spašen. Razlika između tebe i pere, kaže ogromno. Nema razlike između pere i ovoga koji je rekao la ilaha ila Allah, ukoliko ne bude spuštao svoje čelo na seždu. Nema razlike. Jel ima razlika, braćo? Imate i pera koji se kažu, oni mole Bogu. Jel ima? Koliko hoćeš. Imate i muslimana koji također su rekli la ilaha ila Allah, ali ništa u svome životu ne rade da to potvrde. Zatim da uđe u džennet. Ma sele kekum fi sakar, šta vas je odvelo u džehennem? Lem nekum minel musallin. Nismo bili od onih koji su klanjeni. Lem nekum nutaimu miskin. Niti smo, kaže, siromaha i ono koji je potreban. Hranili. Opskrbljivali. Ljudi imaju milione, imaju desetine ili stotine hiljada u svome džepu, imaju stotine maraka, neće da dadne jednu marku za siromašnog i potrebno. Ejna. Niti da dadne zekat maka, jer se zekat i na siromašne potrebne daje, među ostalo. Niti sadakatul fitr, primjera radi, ništa. A prva, odnosno druga stvar koja je bila njemu na teretu jeste što svoj imetak nije trošio da bi gladnog i siromašnog i potrebnog podmirio. Braćo, koliko smo u ovome udrženju ovdje do sada akcija napravili ili onaj dijeljenja raznih namirnica uradili. Podijeli se kome? Onome koji je potreban. A svi smo potrebni. Svi smo potrebni. Zašto? Jer miskin je u šarijatu onaj koji ne posjeduje ni saba. Nemaš ni saba. Koji nije pregodinio. Nije pregodinio. Kod njeni 85 grama zlata, kod njeni 90 grama zlata, nije ti pregodno u džepu. Par hiljada maraka. Ove godine 6000 nešto je bilo. Nije ti pregodno. On nas je miski, siroma. Većina nas je u tome. Može 95 ili 90, može 9%. Sad će neko reći, ne, nije to tako. Kaže Allah dželešanu, emma safinetu, kanet li mesakine ja'melune fil bahr. Kaže, a što se tiče, kaže, siromaha, oni su, kaže, posjedovali brod s kojim su, kaže, radili na moru. Ovo dobro, braćo, zapamte. Kaže, što se tiče siromaha, ovo je, znači, u suretu Al-Kahf, kada se govori o Musi, alejhi salam, i Hidru, kada je, između ostalo, Hidru, onaj probio brod i tako dalje, pa ga upitao Musa, pa kaže on, što se, kaže, toga broda tiče, kaže, bio je, kaže, u vlasništvu siromašnih ljudi, koji su sa njim, kaže, radili na moru, odnosno, prevozili su, robili ljude sa jedne obale na drugu. Imali su brod, radili su sa tim brodom. A opet ih Allah Đelešanu ovdje naziva kako? Bogatašima ili siromasima? Siromasima. Zašto? Zato što nisu mogli dovoljno da zaradi. Da mu podmiri njegove troškove koje ima. Stoga miskin je svaki onaj koji ne posjeduje ni saba, koji ne pregodini. Maši. Dobro. وَكُنَّ نَحُودُ مَا الْخَائِدِينَ Zatim kaže. I bili smo, kaže, od onih koji su se besposlicama bavili, koji su se šale zbijali i smijavali sa ljudima, sa vjernicima. وَكُنَّ نَحُودُ مَا الْخَائِدِينَ وَكُنَّ نُكَذِّبُ بِيَوْمِ الدِّينَ I smatrali smo, kaže, da sudnjeg dana nema. Niko se, kaže, nije od tamo vratio. I to govori ljudi koji pet vakata kod uđama džamije klanjaju. وَكُنَّ نُكَذِّبُ بِيَوْمِ دِينَ حَتَّى اَتَانَ الْيَقِينَ Sve dok nam kaže, nije smrtni čas došao. Jaqin ovdje dolazi. Šta je jaqin? Čvrsto ubjeđenje. Smrtni čas se naziva čime? Jaqinom.
Zašto? Tad ti je sve jasno. Tad ti je sve jasno. Kad ti dođe taj jakin, sve ti je postalo jasno. I tada insan traži da se vrati nazad. Ali povratka nema. Kao što ćemo kasnije, da? Inša Allah, tada vidimo. Allah Đelešanu opet kaže na drugom mjestu da muđrimi kanu min alladhina amanu yadhakun. Muđrimi se kaže, oni muđrimi koji smo sad spominjali tamo, loši ljudi, grešnici i ostale sorte na hrđa, kaže kanu min alladhina amanu yadhakun. Uvijek se kaže sa onima koji vjeruju šta rade? Ismijavaju. Dahek jeste smije, ali ne smije osim da se čuje glas. I smijava se sa tobom. Smije se tebi na tvoj račun. Zašto jesi ti vjernik? A on, muđrim, nije vjernik. Dobro. Braćo, nekada, ili često, i smijavanje na račun vjernika ili vjernica, ili na račun Allahove Đelešanu vjeri insana odvede u kufr, odvede u kufr. Izađeš iz Allahove Đelešanu vjeri da ne osjetiš. Odnosno, oni koji to čini. Vi znate za jedan događaj, ovaj rivajet bilježi imam u Tabari i bilježi ga između ostalog gotovo svi autori tefsira. Također ga navodi Ibn Abi Hatim ar-Razi u svome tefsiru i spominje ga Ibn Kathir u svome tefsiru. U tumačenju tamo u suri Taube. Kada govori o jednom vojnom pohodu, zove se Tabuk. Ovaj vojni pohod je bio protiv koga, znao ko? Protiv? Rimljana. Kršćana. Ajno, kršćanske vojske. Meš. Kad su se vraćali sa Tebuka, Allahu poslanik, sallallahu alaihi wasallam, ashabi, munafici su rekli, govoreći o vjernicima, govoreći o kome? O vjernicima. Kaže, nismo, kaže, pohotnijih ljudi za hranu vidli i gladniji stomak od ovih ljudi. Niti da više, kaže, lažu, a kad dođe čas boja, nismo, kaže, vidli većih kukavica. Govorili su o vjernicima. Šta su govorili? Ove tri stvari su naveli. Naveli su da su oni šta proždrivi ljudi, znači samo jedu hranu. Kada govore, lažu mnogo. A kad dođe čas da se bore, kukavice. Bježe iz bojnog polja, što bi rekli. Hafiz, je li tako? Molim? O jednoj grupi hafiza koja je bila u... Maš, govorimo, to su vjernici. Lično se njima. Maš, govorimo vjernici. U svakom slučaju su vjernici, ashabi, tako da, barakallahu. Jedan od ashaba je tu bio i rekao, vi ste, kaže, zaista pravi lažovi. I o ovome ću, kaže, obavijestiti Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wasallam. I on je zaista obavijestio Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wasallam, o tome. I Allah, subhanahu wa ta'ala, je odmah šta? Spustio objavu jajeta. Kaže Ibn Omer, on prinosio ovaj rivajet, kaže, vidio sam jednog od ovih munafika. Kako je, kaže, uzeo povodac deve Allahov poslanika sa osvim, pravdao se, kaže, innama kunna nahudu ve nalab. Kaže, o Allahov poslaniče, mi smo, kaže, zbijali samo šalu, malo se igrali, kaže, običan govor govorili. Vidite kako munafik dolazi. Pravda se, sasačije. Laž, istinu prije govore, sad kad nije, pa to smo mi samo tako i tako radili. A Allah poslani kaže, njemu citira kur'anske ajete, la ta'tadiru kad kefertum ba'de imaniku. Ne, prvo dolazi kaže, e billahi wa ajatihi wa rasulihi kuntum testehzi'un. Obrate pažu na ovo. Kaže, zar kaže, sa Allahom, njegovim ajetima i njegovim poslanikom ste se vi šalili, razgovarali, ne, ismijavali. La ta'tadiru, nemojte se pravdati kad kefertum ba'de imanikum, vi ste, kaže, postali nedjenici nakon što ste imali iman u svojim srcima. Imao si ga, ne stoje. Zbog dvije riječi, tri riječi, gotovo. Pogledajte kako su oni htjeli sada se odbrani, da se malo operu, da se uljepšaju. Kaže, mi smo se samo, kaže, šta? Šalili. To je bila igra riječi. Mi nismo ništa opasno radili.
A Allah poslanik sa citira ajeta Allah Đelešanu objavio, kaže Billahi wa ajatihi wa rasulihi kuntum testehzijun. Kaže, zar ste se sa Allahom, njegovim ajetima i poslanikom njegovim vi ismijavali? Allah naziva ovaj njihov govor čime? Ne šalom i igrom, nego naziva čime? Ismijavanjem. Jer samo na tom stalo se nije. La ta'tadiru, nemojte se pravdat. Kad kefetom ba'di maniku. Postali ste nevjernici nakon što ste bili vjernici. Gotovo. Zato kažu islamski učenjaci da ismijavanje sa vjernikom ili vjernicom zbog šerijatskih stvari koje ja imam kod sebe biva činom kufra, biva činom kufra. Zapamte obraću, moj drag. Ko se ismijava sa bradom muslimana, postaje nevjernikom, bilo njem pravo ili ne bilo. Zašto? Je li brada šerijatski čin ili nije šerijatski čin? Šerijatski čin. Ko se ismijava sa hijabom muslimanke, sa njenom maromom ili njenom nikabom, biva nevjernikom ili ne biva. Ništa te opravdati ne mere. Jer ovdje je Allah Đelešanuhu ismijavanje sa muslimanima nazvao ismijavanje sa Allahom, njegovim ajetima i poslanikom. Ha se ismijavao sa Allahom, sa njegovom knjigom, ha sa poslanikom, ha se ismijavao sa muslimankom koja nosi određenu vrstu hijjaba. Gotov si, habibi. To nisu moje riječi. Koliko ljudi to čini danas? Koliko ljudi to čini danas? Ismijavaju se sa tobom, sa tvojom bradom, sa tvojom kapom, sa tvojom odjećom. Ismijavaju se sa ženom, sa njezinim hijjabom, sa njezinim himanom, sa njezinim nikabom. Kažu strašilo, kažu pokretni šator, kažu prikaza, kažu ninja. Baba roga, kažu ninja, kažu četni, kažu plaćeni, kažu židov. Ni osjete. A već su izašli iz Allaha Đelešanu vjeru. Zašto? Jer je ovo propis ismijavanja s čime? Sa Allahom, njegovim ajetima i poslanikom. Jer tako Allah Đelešanu u ovome ajetu kaže. Međutim, oni koji im tumače vjeru, ovo niti znaju, niti ovo njima ovako tumače. Braćo moja draga, stalna komisija za fetve legne tu da ime. Evo tu je kod mene. Drugi tom odmah. Da ne otvaram. Dolazi jedno pitanje. Kaže, kakav je propis za onoga koji se ismijava sa hijabom ili odjećom žene muslimanke koja se pokrije kako treba? I kaže, koji kaže da je ona strašilo ili kaže pokretni šator. Ovo stoji u fetvama ovdje. U dijelu el istihza'u bidini našao sam isto u fetvu, ali se u zagradi kaže ovako je, kaže, govorio predsjednik Sadat u svojim općim govorima. Znate ko je bio ovaj Sadat? Predsjednik Egipta. Prije Mubaraka. Kaže, u zagradi stoji, kaže, ovako je govorio predsjednik Sadat u svojim, kaže, općim govorima. Znao bi se šta raditi sa onim ženama koji se drže vjere u njegovoj zemlji. I smijavati, smatrati im pokretnim šatorom. I smatrati im ruglom i babarogom, što se kaže. Dole ispod odgovara Šejh Ibn Baz i ostali, kaže, ko to uradi? Zbog onoga koji se, kaže, drži šerijata i Allahove Đelešanu vjere, biva, kaže, nevjernikom, a zatim je naveo ovaj ajet koji sam i sada potumačio. Koliko je, braćo, to opasno? A koliko su viceva na poslanike smislili, i to u medresama. Viceve o poslanicima izmišljaju i govori. Znate za to? Ejma. Koliko se na naš račun smiju i smijavaju. I onda kažu, mi smo, kaže, umjereni vjernici. Nastavit ćemo bihidni lahi ta'ala u našem sljedećem druženju. Ako imate neko, braću da pita.